Poštovani gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za srijedu 6. septembar. Na početku hronike vijesti koje su obilježile dan. Na odboru za planiranje i uređenje prostora i komunalno-stambenu djelatnost najviše polemike oko cjenovnika komunalnih usluga i povećanja cijene vode. Utvrđen program javne rasprave u postupku donošenja odluke o financijskoj podršci porodicama sa djecom. 11. septembra po 12. put održat će se manifestacija regionalna izložba meda. Iako lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja od osnivanja Kuburisa financijama, ova medijska kuća plaća električnu energiju i školi za osnovno muzičko obrazovanje. Za 35 dana obuke možete postati asistent za sprečavanje nasilja u školama. Ministarstvo kulture i medija će sufinansirati 18 projekata kojima će biti predstavljena bogata nematerijalna baština Crne Gore. Novinar i ratni reporter Nebojša Jevrić gost na manifestaciji Srpsko kulturno ljeto. Vrijeme s jutra pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Na odboru za planiranje i uređenje prostora i komunalno stambenu djelatnost članovi raspravljali o 10 tačaka dnevnog reda. Najviše polemike oko cjenovnika komunalnih usluga i povećanja cijena vode. Predlog odluke o dopuni odluke o prenosu prava korištenja nepokretnosti na kojima pravo raspolaganjima opština Pljevlja deo Čistoći usvojena je jednoglasno. Konkretno, kako je pojašnjeno na sjednici odbora, to je prostor na Jaliji koje je koristilo preduzeće deo Grijanje i predloženo je da se da Čistoći za obavljanje djelatnosti parking usluga. Ipak, oko druge tačke, predlog odluke o dopuni odluke o prenosu prava korištenja na nepokretnosti kojima pravo raspolaganjima opština deo komunalne usluge, članovi odbora se nisu složili pa je odlučeno sa 5 glasova za pozicije i 2 uzdržane opozicije. Objašnjeno je da se ovom tačkom dnevnog reda definiše oduzimanje prostora pomenutom preduzeću. Predlog o prodaji rashodovanih vatrogasnih vozila putem prikupljanja ponude kako bi se spriječilo propadanje, članovi odbora podržali su jednoglasno. Jednoglasno je podržan predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o vodosnabdijevanju kome je definisana izmjena naziva komunalna policija u sekretarijat za inspekcijske poslove. 5 članova odbora pozicije podržala su odluku o uslovima i načinu držanja kućnih ljubimaca i načinu postupanja sa napuštenim i izgubljenim kućnim ljubimcima, a 2 člana opozicije bila uzdržana. Kako je pojasnio sekretar Vule Macanović, suštinskih promjena odluke nema, samo izvršeno usklađivanje izvorne odluke i izmijenjene odluke donešene 2016. godine. U predlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o kućnom redu u stambenim zgradama izmjena je tehničke prirode, pa su članovi odbora usvojili ovu tačku jednoglasno. I naredna tačka usvojena je jednoglasno, predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o kriterijuma za kategorizaciju, način obilježavanja i razvrstavanja opštinskih puteva. Macanović je objasnio da se izmjene vrše u cilju ispravke greške iz 2022. godine, a odnosi se na registar puteva koji je usvajanjem te odluke pomenute godine stavljen van snage. Registar lokalnih i nekategorisanih puteva ostao je nepromijenjen. Predsjednik odbora Saša Ječmenica sugerisao je izmjene pravne prirode i dodao da treba integralno sagledati sve zakonske propise. Posebna polemika članova odbora i nadležnih predstavnika bila je oko 9. tačke dnevnog reda koje se odnosi na izmjene cjenovnika preduzeća deo komunalne usluge, čija izmjena je, kako kažu iz spomenutog preduzeća, uslijedila nakon povećanja cijena građevinskog materijala i goriva. Precizirano je da će 100% biti povećana cijena stavke 30, naknada za izdavanje dozvole za unošenje i montažu spomenika na postojeći okvir u odnosu na prethodnu cijenu 9,20 €, nova će iznositi 18,40 €, i stavka 57, cijena usluga pogrebnog auta po kilometru umjesto 50 € iznosit će 1 €. Cjenovnikom je predviđeno i povećanje od 45% stavki od 33 do 38. Predsjednik odbora Ječmenica za televiziju Pljevlja nakon završene sjednice odbora ovoj tački dnevnog reda kaže. Pozicija je istakla prije svega činjenicu da nije urađen u skladu sa zakonskim propisima i podzakonskim aktima, što ćemo iznijeti dakle na plenarnom zasjedanju. Smatramo da je bez neke dovoljne informisanosti lokalnih odbornika zbog toga što se na plenarnom zasjedanju Skupštine ove godine nije našao izvještaj komunalnih usluga za 2020.
i drugu godinu, ne možemo da znamo u ovom trenutku stanje u tom preduzeću da bismo opravdali njihov zahtev za povećavanjem cijena. Tamara Rosić, članica odbora ispred Pokreta Evropa Sad, kaže da ovu odluku neće podržati jer je ovo direktan udar na građane. U diskusiji je učestvovao i predsjednik odbora direktora Dušan Jović, koji je kazao da je ovom preduzeću potreban svaki vid pomoći, da se ni sa ovim izmjenama situacija bitno neće promijeniti i da su problemi naslijeđeni. Nadležni sekretar Macanović odgovorio je da sa povećanjem građevinskog materijala opravdano i povećanje cjenovnika, da smo po ovim uslugama jeftiniji i od Berana i Bijelog polja i ne isključuje mogućnost korekcije cjenovnika. Predlog je usvojen sa 5 glasova za i 2 glasa protiv, jedan opozicije, drugi pozicije. Članovi odbora usvojili su i poslali Skupštini na razmatranje predlog odluke o utvrđivanju cijena za regulisanje komunalne djelatnosti vršioca usluga deo vodovod Pljevlja. Prosječan račun za fizička lica iznosi oko 5,30 eura, sa povećanjem on će iznositi oko 7 eura. I ovu tačku obrazložio je predsjednik odbora Ječmenica. Rasprava se otvorila na bazi predloženih cijena koje je odobrila regulatorna agencija. Jasno je da će najvjerovatnije doći do povećanja usluga vodosnabdijevanja za naše sugrađane. Raspravljali smo oko toga da li je neophodno zaštititi preduzeće ili neophodno zaštititi budžet građana. Lokalni parlament mora biti više informisan o stanju u lokalnim preduzećima, da odbori direktora i izvršni direktori u tim preduzećima moraju dati potpunije informacije da bismo i mi kao odbornici, a i sami građani bili apsolutno informisani da li se preduzimaju sve potrebne mjere kako bi se izbjegla loša financijska situacija u tim preduzećima. Član odbora Lavać nije se složio sa povećanjem cijene vode prema građanima i ostao dosledan stava da treba pronaći drugi način, odnosno primijeniti subvencije. Sekretarijat za kulturu, socijalna i druga pitanja utvrdio je program javne rasprave o postupku donošenja odluke o financijskoj podršci porodici sa djecom. Nacrtom odluke predviđena je financijska podrška porodici sa djecom u iznosu od 30 eura mjesečno po djetetu. Za porodice čije je dijete korisnik materijalnog obezbjeđenja, dodatka za njegu i pomoć i lične invalidnine, predviđena je visina podrške u iznosu od 50 eura po djetetu korisniku. Javna rasprava u postupku donošenja odluke o financijskoj podršci porodici sa djecom trajaće do 15. septembra 2023. godine, a centralna javna rasprava održat će se 12. septembra u sali Skupštine opštine Pljevlja sa početkom u 12 časova. Nacrtom odluke o financijskoj podršci porodici sa djecom propisuju se uslovi, kriterijumi i postupak ostvarivanja prava na financijsku podršku porodici sa djecom. Radi unapređenja kvaliteta života porodice iz oblasti socijalne i dječje zaštite, opština može u skladu sa materijalnim mogućnostima obezbijediti ostvarivanje prava na financijsku podršku porodici sa djecom u skladu sa planiranim sredstvima budžeta opštine Pljevlja. Visina financijske podrške uslovljena je brojem djece u porodici. Nacrtom odluke predviđena je financijska podrška porodici sa djecom u iznosu od 30 eura mjesečno po djetetu. Za porodice čije je dijete korisnik materijalnog obezbeđenja, dodatka za njegu i pomoć i lične invalidnine, predviđena je visina podrške u iznosu od 50 eura po djetetu korisniku. Novčana sredstva za finansiranje podrške porodici obezbjeđuju se iz budžeta opštine Pljevlja. Nosilac prava na financijsku podršku porodici je jedan od roditelja, usvojilaca, staratelja, hranitelja koji neposredno brine o djetetu, odnosno lice kome je dijete povjereno. Uslov za ostvarivanje prava na financijsku podršku porodici sa djecom koji se odnosi na nosioca prava je da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji opštine Pljevlja u periodu od najmanje godinu dana do dana podnošenja zahtjeva. Prava na financijsku podršku porodici sa djecom teku od prvog dana narednog mjeseca po podnošenju zahtjeva, kaže se u nacrtu odluke o financijskoj podršci porodici sa djecom. Opština Pljevlja će 11. septembra organizovati 12. po redu manifestaciju Regionalna izložba meda, pčelinjih proizvoda i pčelarske opreme Pljevlja 2023.
Partneri manifestacije su Pčelarsko udruženje Matica i NVU Sve za pčele, pčele za sve. Pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Regionalna izložba meda, pčelinjih proizvoda i pčelarske opreme biće održana 11. septembra na gradskom šetalištu u Pljevljima sa početkom u 9 časova za izlagače, a svečano otvaranje manifestacije planirano je za 10 sati. U slučaju loših vremenskih uslova, izložba će se organizovati u hotelu Pljevlja. Na manifestaciji koja je izložbeno-prodajnog karaktera očekuje se učešće većeg broja proizvođača meda, proizvoda od meda i pčelarske opreme iz Crne Gore i zemalja regiona. U sklopu manifestacije u sali Skupštine opštine Pljevlja sa početkom u 12 sati biće organizovano i stručno predavanje koje će doprinijeti usvajanju novih znanja, primjeni standarda u proizvodnji i preradi meda, navedeno je Sekretarijata za privredu opštine Pljevlja. Organizovanjem izložbe Sekretarijat za privredu opštine Pljevlja ima za cilj promovisanje prije svega pljevaljskog meda, ali i meda i drugih pčelinjih proizvoda iz Crne Gore i regiona. Ova izložba će pružiti priliku za uspostavljanje saradnje između pčelara, pčelarskih udruženja kao i efikasniju povezanost proizvođača i potrošača, što će doprinijeti većoj proizvodnji i realizaciji meda i pčelinjih proizvoda na lokalnom i regionalnom tržištu. Iako lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja od osnivanja kuburi sa financijama, ova medijska kuća plaća električnu energiju i školi za osnovno muzičko obrazovanje. Do sada je Televizija Pljevlja platila preko 25.000 eura za struju, dok muzička škola još nije uplatila jedan jedini cent. Da stvar bude gore, iz Ministarstva prosvete nema povratne informacije. U suštini velika je bruka za jednu obrazovnu ustanovu da punih 5 godina ne plate niti jedan cent računa za struju. Tim povodom gost jutarnjeg programa bio je Dejan Miličić, direktor lokalnog javnog emitera Radio Televizije Pljevlja. Ja naime pokušavam od 2020. od ministarke Bratić pa na ovamo sa ministrom Vojnovićem, ministrom prosvete, da ovaj problem riješim. Davo sam materijal i ministru i premijeru Abazoviću, njegovom sekretaru, kad je posjetio ovdje onaj maglovitiji dan prošle jesen, jel, prošle ili pretprošle, očekujući da neko se osvrne. Bilo je nekih pomaka. Znači, mi plaćamo struju za muzičku školu. Znači, uz svo poštovanje i čestitke za polazak u školu, mislim da muzička škola, osnovna škola, treba ovome gradu. Ona ima svoje efekte, već vidimo, imamo priloge, imamo programe koje ta djeca rade i njihovi profesori. Ja im bez imalo ironije čestitam polazak ovu školsku godinu. Bez imalo ironije. Ali mislim da bi trebalo da plate, država da plati, država je osnivač i država treba da plaća. Bilo je nekih pomaka, kažem, od ovih brojnih dopisa i isključenja struje koje smo imali, naravno nije bilo, djeca se nisu smrzla zbog tih isključenja, to su bile više isključene opomene. Bilo je, da kažem, pomaka u smislu da sam ostvario kakav takav kontakt sa kabinetom ministra Vojnovića, međutim, od tog, gdje smo krenuli? Činjenica da je ministarstvo poslalo ovdje gospodina Ciguljina, ne znam na kojoj je funkciji, ali nije ni bitno, Pljevljak je, sa kojim smo se složili ovdje kod predsjednika Kovačevića tada o površini koja se grije i složili smo se u ukupnom dugu. To je bilo negdje oko 20.000, sad je već on 25.000. Ja sam mijenio to je ozbiljna cifra. To je za nas jedna bruto plata. Mi ove dvije plate koje kasnimo, nama bi to jedna došla, ako bismo sva ta sredstva upotrebili za platu, a bilo bi, da kažem, moguće. Dobro, da ne širimo sad svakako. Znači, nama to nije zanemarljivo. A mislim da je to za ministarstvo, pa to nije ni trošak ove skripte. Baš je zanemarljiv trošak. Znači, nije to u problemu financija, već u samom pristupu i prihvatanju problema. Kad smo ostvarili taj konto, onda su počeli izbori, pa kad nemojte uoči izbori, ispašće da dajemo, da je koruptivni gest. Pa evo sad su odmori, pa sad su opet došlo do nekog novog modela, pa su sad izbori, pa je sad formiranje nove vlade i tako da. Pa će novi ministar i taj krug nikad. A trošak za struju i za električnu energiju. I mi svaki mjesec plaćamo, nije to da smo mi platili, više ne plaćamo. Nama osnivač to odbije od troška, jer nama ne dolazi nama direktno taj račun, nego u opštini, osnivaču, jer je ova zgrada napravljena još, da bi ironija bila potpuno, ovo je napravila Austro-Ugarska, pa je onda držala vojska JNA, Jugoslovenske narodne armije, pa smo ovdje bili u vojsci u rezervi.
pa je onda bio akademski centar, pa je ministarstvo... Čuvanje zaklete i tako dalje. Jeste, jeste. 5000 vojnika je na momentu. I toliko roditelja bi dolazilo u ovaj grad kad je zakletva i tako dalje, i tako dalje. Dobro, ima istoriju, zaista. Ima istoriju, to je za poseban primjer. Ali stvarno je nonsens da mi koji kasnimo s platama, koji imamo male prosječne plate... Tako je, tako je. Evo, poslovali smo prošlu godinu pozitivno, konačno, prvi put, 22. Eto, to ne pomenu, pozitivno smo trebali krenuti. Da, nismo došli da se hvalimo, ali mi smo smanjili broj dobavljača. Sa nekih preko 100, mi smo sad 30 dobavljača imamo, od kojih je 10 na nuli, kojima ništa ne dugujemo. Znači, 20 dobavljača imamo. Ubjedljivo najniže plate od svih medija u Crnoj Gori. Ne samo medijima u Crnoj Gori, nego i u lokalnom ambijentu. Baš onako, da. Dok svi sebi povećavaju plati. Opština je povećala plati, nadam se da će to resiti u 2-3 mjeseca. Rudnik, termoelektrana, 13. plata i tako dalje, neki bonus. Odlasci u banje i tako dalje. A mi smo zadovoljni nek svaki mjesec bude plate, pa i ovako. Jeste, jeste. Ali bar da ovaj nonsens, da ovu jednu glupost koja se može ispraviti. Samo treba dobre volje, samo treba neko da podigne slušalicu. Znači, brojni su zahtjevi koji sam išao. Ja sam se jutro čuo sa šeficom kabineta Aleksandrom Kuč. Ministar Vojinović mi ne odgovara. Imam i njegov telefon, sam dobio, pošaljem mu poruku. Nažalost, evo, vidjeli smo ga juče u Bijelom polju, nije došao do Pljevalja. Sve veći broj incidentnih situacija u školama koje još uvijek nisu imale teške posljedice. Škole u Crnoj Gori uskoro će dobiti asistente koji će osoblju pomagati u sprečavanju nasilja i vandalizma. Kada će tačno dobiti asistente, ne zna se. Kako je objavljeno u dokumentu na sajtu vlade Crne Gore, asistente će se obučavati u Policijskoj akademiji u Danilovgradu i obuka će trajati 35 dana. Zainteresovani kandidati mogu se prijaviti 29. septembra, a obuka će početi 2. oktobra. Ukupan broj polaznika u programu bit će 20. Od uslova kandidati moraju da imaju položen ispit za upravljanje vozilima B kategorije, uvjerenje o crnogorskom državljanstvu i dokaz o psihofizičkoj i zdravstvenoj sposobnosti. Kandidati moraju položiti i dokaze da nisu pravosnažno osuđeni na kaznu zatvora za krivično djelo koje se goni po službenoj dužnosti, odnosno da za takvo krivično djelo protiv njih nije pokrenut krivični postupak, dokaz da nisu kažnjavani za prekršaj s elementima nasilja za koje je propisana kazna zatvora, odnosno da za takav prekršaj nije pokrenut i da nije izrečena mjera zabrane. Aplikacioni obrazac za prijavu na ovaj program obuke može se inače naći na sajtu Policijske akademije. Naravno, već na prvo čitanje ovaj konkurs je potpuno konfuzan i nejasan, jer nije navedena školska sprema. A koliko je nama poznato, u školi, pored školskih policajaca, postoji i školski pedagozi, tako da nam nije jasna uloga asistenta za sprečavanje nasilja. Također postoji jasna školska pravila o kažnjavanju, kojih se inače mnoge škole ne pridržavaju, ali to je već posao Ministarstva prosvjete, već te škole guraju po tepih problem. I najgore je od svega, u većini slučajeva problematični đaci ostaju nekažnjeni, da ne nabrajamo dalje. Uglavnom, umjesto ovoga, potrebno je samo promijeniti određene zakonske norme, zaštititi prosvjetne radnike, zaštititi školu kao ustanovu od svih negativnih spolnih utjecaja i na taj način učiniti prvi korak ka vraćanju obrazovnog sistema na pravi put. Ovako, uvođenjem asistenta za sprečavanje nasilja, država priznaje potpuni poraz u sistemu obrazovanja. Bogata nematerijalna baština Crne Gore biće predstavljena u okviru 18 projekata koje će sufinansirati Ministarstvo kulture i medija. Ministarstvo kulture i medija sufinansirat će realizaciju 18 projekata kojima će biti predstavljena bogata nematerijalna baština Crne Gore u iznosu oko 13.000 eura, kazala je resorna ministarka Maša Vlaović, a prenosi portal Vijesti. Vlaović je potpisala ugovore o sufinansiranju programa i projekata koji će biti realizovani u okviru obilježavanja Dana Europske baštine, čija je ovogodišnja tema živo nasljeđe. Prema njenim riječima, veliki dio misije resora Ministarstva kulture i medija, pored stvaranja uslova da se obezbijedi prezentacija savremene umjetnosti je i očuvanje, valorizacija i promocija crnogorske kulturne baštine. Crna Gora je 2021. godine dobila prvo nematerijalno kulturno dobro, upisano na UNESCO listi nematerijalne kulturne baštine, Bokeljsku mornaricu,
što svjedoči o bogatstvu naše kulture, ali i njenoj europskoj i svjetskoj dimenziji. Ova godina bit će posebna jer je posvećena obilježavanju 20 godina od donošenja UNESCO konvencije za zaštitu nematerijalne kulturne baštine, podsjetila je Vlaović. Ministarstvo kulture i medija je, kako je kazala Vlaović, na dobrom putu da ovaj sistem unaprijedi i odgovori na izazove koji ga opterećuju. 13. akademska tribina bit će posvećena književnom dijelu novinara i ratnog reportera Nebojše Jevrića u ljetnoj bašti Srpske kuće s jutra večer od 19 sati. Akademska tribina posvećena književnom dijelu Bojema novinara i ratnog reportera Nebojše Jevrića bit će održana s jutra večer u 19 sati u ljetnoj bašti Srpske kuće u okviru manifestacije Srpsko kulturno ljeto. Za Jevrićevo djelo Đavolje jaje novinar i publicista Peca Popović je jednom prilikom rekao da je Jevrić jedan od onih pisaca za kojeg neki misle da je suviše eksplicitan u opisu Beograda. Ali taj Beograd iz njegovih kratkih priča je Beograd, kako bi ga opisao Lou Reed, kao grad gubitnika, polusvijeta, beskućnika, ali i grad pisaca koji čekaju pravu šansu. To je nad literatura i nad poezija Beograda. Istaknuti pjesnik Branislav Petrović govorio je da je Nebojšu Jevrića kao Hemingwaya davno uvuklo tamo gdje je đavolski opasno, tamo gdje lopta ima ivicu. Njegovi ratni izvještaji iz Slavonije odmah su bili nešto drugo. Nije pisao o, nego iz. Nije opisivao rat, nego se kroz njega rat iskazivao. Bez patritičeskih naklapanja, daleko od moralističke hipokrizije, donosio je poruke onih koji su izginuli. Urednik ove tribine bit će novinar Dragana Lorić, a organizatori ove večeri su Srpski nacionalni savjet Crne Gore i Srpski kulturni centar Patrijarh Varnava. Vrijeme s jutra pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. U drugom dijelu dana uz promjenljivu oblačnost lokalno je moguća kratkotrajno kiša ili grmljavina. Mjestimično će duvati umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 23, najviša dnevna od 16 do 32 stepena. Na kraju hronike još jednom vijesti koje su obilježile dan. Na Odboru za planiranje i uređenje prostora i komunalno-stambenu djelatnost najviše polemike oko cjenovnika komunalnih usluga i povećanja cijene vode. Utvrđen program javne rasprave u postupku donošenja odluke o financijskoj podršci porodicama sa djecom. 11. septembra po 12. put održat će se manifestacija Regionalna izložba meda. Iako lokalni javni emiter Radiotelevizija Pljevlja od osnivanja Kuburisa financijama, ova medijska kuća plaća električnu energiju i školi za osnovno muzičko obrazovanje. Za 35 dana obuke možete postati asistent za sprečavanje nasilja u školama. Ministarstvo kulture i medija će sufinansirati 18 projekata kojima će biti predstavljena bogata nematerijalna baština Crne Gore. Novinar i ratni reporter Nebojša Jevrić gost na manifestaciji Srpsko kulturno ljeto. Vrijeme s jutra pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.